Dobar dan, poštovani gledalci, pratite OBN Info. Vijesti dana. Sprovedena akcija Kruna, hapšenja u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Sloveniji. Uhapšeno 8 osoba koje se sumnjiče za organizovani kriminal. Saznajte kako su se iskorištavali identiteti BH državljana. Dvije eksplozije u Sarajevu, bomba bačena na kafić u samom centru grada. U Doboju incident tokom nastupa brata Džale i Bube Koreli. Tokom nastupa Buba Koreli pogođen flašom u potiljak. Sastanak hrvatske predsjednice i srbijanskog premijera. Potpisana deklaracija o unapređenju odnosa i rješavanju otvorenih pitanja između Srbije i Hrvatske. Svjetski dan izbjeglica. Šokantni podaci UN-a. 50% izbjeglica su djeca. Na širem području Federacije i Republike Srpske izvedena je koordinisana akcija kodnog naziva Kruna. Uhapšeno je 8 osoba zbog nedopuštene trgovine identitetima građana Bosne i Hercegovine i falsifikovanja javnih isprava za potrebe pripadnika organizovanih kriminalnih skupina. Prema navodima iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, osumnjičeni su od maja 2013. godine neovlašteno prodavali lične podatke državljana Bosne i Hercegovine pripadnicima kriminalnog miljea. Načelnica Odjeljenja za odnose sa javnošću MUP-a RS-a Mirna Miljanović je navela da su obavljeni pretresi na više lokacija. Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske od ranih jutarnjih časova provede međunarodnu akciju kodnog naziva Kruna, koja je usmjerena protiv više lica zbog postojanja osnova sumnje da su počinili više krivičnih djela iz oblasti organizovanog kriminaliteta. U toku su pretresi na više lokacija na području Republike Srpske, Federacije BiH, Hrvatske i Slovenije, a pretresaju se i prostorije ideje te matični uredi u pojedinim opštinama u BiH. Portparol tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić istakao je da su nezakonitostima za koje se terete osumnjičeni stekli znatnu imovinsku korist i nanijeli ogromnu štetu građanima Bosne i Hercegovine čiji su podaci zloupotrebljeni. Počinjenom zloupotrebom upravljeni su osobni dokumenti sa stvarnim podacima BH građana, a kojima su se koristili počinitelji najtežih kaznenih djela. U okviru aktivnosti lišena je slobode jedna službenica policijskih struktura, osumnjičena da je pomagala u izradi i dobijanju ovakvih dokumenata. Navedenim nezakonitostima osumnjičeni su stekli nezakonitu imovinsku korist u iznosima od više desetina tisuća konvertibilnih maraka, te nanijeli ogromnu štetu građanima BiH, čiji su podaci zloupotrijebljeni. Ova akcija predstavlja do sad najsloženiju akciju koja obuhvata krivična djela organizovanog i cyber kriminala na području Bosne i Hercegovine. Tokom dana su se u javnosti pojavile informacije da je u okviru ove akcije izvršen pretres prostorija IDE iz Agencije za identifikacione dokumente, evidencije i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine. Demantovali su ove navode. Mi želimo jednostavno da informišemo javnost da IDE znači radi svoje poslove u okviru zakonom utvrđenih obaveza, a da ove aktivnosti koje su sprovedene u okviru policijske akcije Kruna ne mogu biti predmet znači nadležnosti IDE. Iznesene su tvrdnje da su izdati određeni lični dokumenti, znači lične karte i pasoši pojedinim licima. Mi očekujemo da se dostave ti podaci da mi u okviru svojih mjera poduzmemo određene interne kontrole da vidimo da li je došlo do propusta određenih službenika IDE. Dvije eksplozije odjeknule su rano jutros u samom centru Sarajeva. Iako to službeno još nije potvrđeno, najvjerojatnije je riječ o povezanim napadima na jedan ugostiteljski objekat i kuću njegovog vlasnika u Sarajevskoj općini Centar. Eksplozija se desila u strogom centru grada. Bomba je bačena na kafić Fešena. Od siline detonacije popucali su i portali na Sarajevo City centru. Cijeli događaj desio se oko 4 sata ujutro, a policijske patrole su po zaprimljenoj dojavi izašle na teren. Naš policijski službenik obavlja uviđaj na licu mjesta i utvrdila se radi o ručnoj bombi Kašikari. O oba ova događaja obavješteno tužilaštvo kantona Sarajevo i poduzmaju se intenzivno mjere i radnje na rasvjetljavanju oba ova događaja, identifikaciji izvršioca njegovog pronalaska. Zaposleni u objektu nisu htjeli pred kamere, samo su kratko kazali da su o svemu saznali pri dolasku na posao. Uredno su otvorili objekat i počeli sa radom. Posjetioci koji su sjedili u bašti kafića također nisu bili raspoloženi za davanje izjava. Kada smo ih pitali da li znaju da sjede u objektu gdje je samo nekoliko sati ranije bačena bomba, začuđeno su nas pogledali i kratko prokomentarisali da za tu informaciju prvi put čuju od naše ekipe, iako im je indikator moglo biti i polupano staklo te vidljivi ostaci na mjestu gdje je bačena bomba.
Sa druge strane, u Doboju je došlo do incidenta u noćnom klubu Stefan Braun, gdje je nastupao poznati dvojac, brat Džala i Buba Koreli. Tom prilikom flašom u potiljak je udaren Amar Hodžić, poznati kao Buba Koreli. Cijeli slučaj u policijskoj stanici Doboj prijavljen je 5 minuta iza ponoći. Identifikovane su osobe za koje se sumnja da su nanijele tjelesne povrede Amaru. Riječ je o 2 punoljetne osobe i 1 17-godišnjaku, saopćeno iz Centra javne bezbjednosti Doboj. Ovo su snimci sinoćnjeg nastupa ovog dvojca u Dobojskom klubu, objavljeni na oficijalnoj Facebook stranici. Specijalni sud u Beogradu osudio je danas na 5 godina zatvora i novčanu kaznu od 8 miliona dinara vlasnika Delta Holdinga Miroslava Miškovića, jer je pomagao sinu Marku da utaji porez od oko 320 miliona dinara, odnosno oko 3 miliona eura. Na ovu presudu i Mišković, koji se nije pojavio na sudu, i tužilaštvo imaju pravo žalbe apelacionom sudu u Beogradu. Istom odlukom Mišković je danas oslobođen od optužbi da je oštetio putarska preduzeća, odnosno da je financijskim poslovanjem izvlačio novac iz njih. Branilac Miroslava Miškovića, advokat Zdenko Tomanović, najavio je da će se žaliti na presudu sa obrazloženjem da nije zasnovana na dokazima. Nije ova presuda rezultat dokaza, već nažalost nedostatka hrabrosti suda da se suprotstavi više puta u proteklih nekoliko godina javno izrečenim najavama i obećanjima političke elite naše zemlje da će se ovakva presuda i doneti. Ministar pravde Srbije Nikola Selaković danas nije htio komentarisati presudu. Svako od nas ima neko svoje mišljenje o tome, ali ako hoćemo da doprinesemo maksimalnom autoritetu sudske vlasti, onda odluke sudova i sudske postupke koji su u toku ne treba komentarisati. Sin vlasnika kompanije Delta, Marko Mišković, je u februaru osuđen zbog utaje poreza na 3,5 godine zatvora i novčanu kaznu. Miškovići su uhapšeni u decembru 2012. godine. Poslije višemjesečnog boravka u pritvoru pušteni su da se brane sa slobode uz jamstvo od više miliona eura, a pasoši su im i dalje u sudskom depozitu i ne mogu da napuste boravište bez odobrenja suda. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović i premijer Srbije Aleksandar Vučić održali su danas cjelodnevni sastanak na kojem su potpisali deklaraciju o unapređenju odnosa i rješavanju otvorenih pitanja između Srbije i Hrvatske. Nakon susreta na Dunavskom mostu kod graničnog prijelaza Erdut, hrvatska predsjednica i srbijanski premijer sastali su se u Dalju sa predstavnicima srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj, a potom u Tavankutu sa predstavnicima hrvatske manjine u Srbiji. Potom su u Subotici svečano potpisali deklaraciju o unapređenju odnosa i rješavanju otvorenih pitanja između dviju zemalja. Da ovaj susret nije proizašao iz toga što je to neko od nas tražio, nego zato što smo mi tako odlučili i zato što se i kroz ovu deklaraciju koju smo potpisali obvezujemo i osobno učiniti sve što je u našoj moći kako bismo konačno krenuli ka konkretnom rješavanju otvorenih pitanja i kako bismo se mogli okrenuti ka budućnosti odnosa. Potpisana deklaracija ima 6 točaka: unapređenje zaštite manjina, rješavanje pitanja nestalih osoba, zajednička borba protiv terorizma, kontrola izbjegličke krize, rješavanje graničnih sporova i problemi sukcesije. I da kažem da smo danas imali dobre, sadržajne, konstruktivne i ne lake razgovore o svim temama i problemima sa kojima se suočavamo. Mislim da smo kroz deklaraciju, političku izjavu koju su prihvatili Republika Srbija i Republika Hrvatska pokazali da želimo da se naši odnosi unapređuju. Kolindi Grabar-Kitarović, ovo je ujedno prva posjeta Srbiji u dosadašnjem mandatu. A u nastavku Oben Infa slijedi Vox Populi. Mimo, izvoli. Hvala lijepa, poštovanje, dragi gledalci. U ovoj zemlji, Bosni i Hercegovini, skoro sve, u stvari sve razine vlasti, kunu se nekakve uštede, racionalizacije, troškova, ukidanje, neki povlastica i slično. Međutim, daleko od očiju javnosti, kako javlja Dnevni list, Državni novac i dalje se troši bahato na koje kakve lične prohtjeve nosilaca vlasti i njihovih najbližih za vlastite potrebe. Prave telefonske račune od po nekoliko hiljada maraka,
ode prijatelja na večer, uputio se na neka sportska natjecanja, znamo kako je to izgledalo sa gospodinom iz Konjica i slično. Sve na račun proračuna. Djeca i prijatelji dužnosnika škaluju se po zemlji i mahom u inostranstvu na račun normalno države, dok ovdašnji odlični učenici, najbolji studenti i ogromni potencijali ostaju bez diploma, a i kad ih dobije, šta će s njima? O magisteriju, doktoratima da ne pričamo, jer nema se financijske podrške države. Plaćali su se angažmani, nazovi stručnjacima, iako u institucijama postoje osobe koje već primaju platu za rad na poslovima za koje su se kao ti stručnjaci angažovali. Samo u jednom ministarstvu za razne eksperte je potrošeno skoro 700.000 maraka. Revizori utvrdili da je velika većina tog novca isplaćena netransparentno osobama koje konstantno primaju novac za rad u komisijama, a ujedno primaju i redovne plate. Zanimljiv podatak iz prvih objavljenih revizija je taj da se primjera radi u Ministarstvu prostornog uređenja u prošloj godini izdvojilo 8.000 maraka za stručno usavršavanje i dodatno školovanje kadrova. Revizori kažu kako se radi o potpuno neopravdanom trošenju novca budući da sticanje navedenih znanja i pozicija nije uopšte predviđeno pravilnikom u unutrašnjoj organizaciji na koje su uposlenici zaposleni. Radi se naime o plaćanju naknada za podršku stručnom i profesionalnom usavršavanju studiji na visokoj školi u Kiseljaku od nekih 2.500 maraka, za vozački ispit, naknada podrške stručnom i profesionalnom usavršavanju odbrane doktorske disertacije na nastavničkom fakultetu Univerziteta u Mostaru od nekih 3.000 maraka za sekretara ministarstva, a korak dalje je otišla i vlada federacije koja je prošle godine potrudila da novac bude dodijeljen i političkim strankama. Proračunom su u Ministarstvu pravde dodijelili skoro 2 miliona maraka za transfer za političke stranke i koalicije. Iako pa za to ministarstvo nije uopšte tražilo, niti je nadležno za ovakve transfere. Vlada je u maju usvojila program raspodjele novca, iako nije utvrđena svrha korištenja istog. Niti je postojalo iznašnjenje od strane korisnika sredstava za što im je taj novac treba. Samo još jedan dokaz da ti imaš crno na bijelo, ljudi moji, prevare najteže vrste i niko ništa ne radi po tom pitanju. Vrana vrani, oči ne kopa, ljudi moji. A sad će izbori, pomalo razmislite. Vraćam sobe nimfu. U posjeti glavnom gradu Bosne i Hercegovine danas su bili šefovi delegacije zemalja članica OSCE-a koji su rezidenti u Beču. Tokom sastanka sa predsjedavajućim predsjedništva, Izetbegović je naglasio da misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini ostaje izuzetno važan partner u posticanju vladavine prava, reforme obrazovanja, sigurnosti i pravosuđa. Prilikom sastanka sa predsjedavajućim vijeća ministara, Denis Zvizdić je delegaciju OSCE-a upoznao sa aktuelnom ekonomskom i političkom situacijom u Bosni i Hercegovini i sa aktivnostima na ostvarivanju ciljeva na putu ka Europskoj uniji. Tokom dana upriličen je i susret ove delegacije sa članovima oba doma kolegija parlamenta Bosne i Hercegovine. Počeli su pregovori o granskom kolektivnom ugovoru u federaciji. Za stolom su bili predstavnici pregovaračkog tima federalne vlade i predstavnici resornih ministarstava te delegacije Saveza sindikata radnika Rudnika federacije. Danas su usaglašeni tehnički aspekti i principi pregovaranja kao i dinamika vođenja procesa. Sastanak u ovom sastavu bit će ponovo održan 29. juna. Već za sutra su najavljeni pregovori o kolektivnim ugovorima u oblasti željeznica i šumarstva. Danas je Svjetski dan izbjeglica. Tim povodom u Sarajevu je organizovana konferencija pod nazivom Zajedno za najugroženije. U Bosni i Hercegovini 20 godina od kraja rata je više od 98.000 interno raseljenih osoba. Potrebno je još mnogo truda i rada u okviru povratka raseljenih, kaže državna ministrica za ljudska prava i izbjeglice Semiha Borovac. Postoje problemi u oblasti zapošljavanja, zdravstvene zaštite, socijalne zaštite, a posebno problemi u prenosu ostvarenih prava u privremenim mjestima boravka nakon povratka u ranija prebivališta. Zato je naš zajednički zadatak da radimo na harmonizaciji zakona u oba entiteta kako bi se posebno povratnici osjećali sigurno po povratku u svoja ranija prebivališta. Danas je predstavljen i izvještaj UN-a o stanju izbjeglica u svijetu. Konstatovan je porast broja za 10%. To zapravo znači da je svaki 113. stanovnik planete izbjeglica, naglasio je danas Filippo Grandi, UN-ov visoki komesar za izbjeglice.
Nažalost, broj se povećao u posljednjih godinu dana i to za 10%, te imamo 65 miliona raseljenih ljudi. Od toga su 2/3 stalno raseljenih i teško da će se ikada vratiti. 1/3 su izbjeglice. 90% njih dolazi iz zemalja Bliskog i Srednjeg istoka ili iz siromašnih zemalja. 50% izbjeglica su djeca. Istovremeno stiže informacija da su Ujedinjeni narodi u saradnji sa sirijskim crvenim polumjesecom poslale humanitarni konvoj od 50 vozila za područja istočne Gute, koja pripada sirijskom Damasku. Ova pomoć bi trebala olakšati život za 25.000 ljudi koji žive na području pod opsadom na mjesec dana. Lokalni izvori navode da je humanitarni konvoj u kojem se nalazi hrana, medicinski materijal i drugi proizvodi poslat na područja Haze, Hamurije, Beit Suve i Ain Terme u istočnoj Guti. UN je ranije poslao humanitarnu pomoć stanovništvu mjesta Dareja, Zabani i Madeja. Za kraj vremena, sutra se u većem dijelu zemlje očekuje pretežno sunčano vrijeme. Poslije podne su mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi. Dnevne temperature kretat će se od 21 do 34 stepena. Kolega Adis Hadžić donosi sportski pregled vijesti. Hvala za pažnju i doviđenja.